Budžet koji je usvojen većinom glasova na sednici Skupštine grada Kragujevca za 2019. godinu iznosi 7 milijardi 123 miliona dinara. Redovna 21. sednica gradskog parlamenta bila je u znaku burne rasprave o ovoj temi. Predstavnici opozicionih stranaka naveli su da je budžet dezorijentisan i iznuđen. S druge strane, predstavnici vlasti tvrde da je budžet potpuno realan i da su planirana budžetska sredstva projektovana na osnovu utroška. Sve što je u gradu bilo od vitalnog značaja stavljeno je na noge, naveo je gradonačelnik Kragujevca Radomir Nikolić. Ipak opozicija je ostala pri tvrdnji da će usvajanjem budžeta najviše biti oštećeni građani Kragujevca. Ovo je budžet koji se može nazvati katastrofalnim, postoji velika opasnost za funkcionisanje grada. Ako ne bude pomoći države, i to ogromne, mnogo veće nego što je bila, bila je ogromna, bit ćemo u kolapsu već od marta meseca. Nerealni budžeti u poslednje tri godine su bili nerealni zbog prenetih obaveza, jer nam je DRI naredio da sve prenete obaveze ubacimo u budžet. E, te prenete obaveze su sad samo 100 miliona dinara i za toliko mogu da kažem, gospodine Durgutoviću, da je nerealan budžet za narednu godinu. Od 23 miliona i 770 hiljada evra, koliko je u ovom trenutku zaduženje kod poslovnih banaka, mimo IBRD-a, 10 miliona je refinansiranje starih kredita koje nismo mi uzeli. A zašto su refinansirani? Pa zato što je u 2015. godini bilo dospeće od 5 miliona evra koje grad sa računom u blokadi nije mogao da plati, iako je bila kamata jeftinija, nismo mogli da dobijemo na tržištu bolje kamate. I drugih 10 miliona evra je za dugove grada. Nijedna nova investicija, već dugovi grada. Ovo je prva godina u kojoj ćemo da tavorimo, poštovani Kragujevčani, a tavorit ćemo narednih 7. Stezat će nam se kaiš i stezati, stezati do pucanja. Vidim da se radi i Palata pravde, pa vidim da se rade i centri za matične ćelije, pa vidim i da su se neke škole obnovile, pa vidim da u Grošnici 19. oktobar, ako se ne sećam, gospodin Karajović je rekao da deca koriste poljski WC nečuveno. Nečuveno sad i to, sada napokon deca nemaju poljski toalet. E, i da se dalje ne vraćam ni na ovaj ni na onaj budžet, samo da vam kažem da još uvek su živi ljudi koji stežu kaiš od 5. oktobra i koji jedva sastavljaju kraj sa krajem i kojima nije ni do ulica, ni do čega, njima je do 9.000 radnih mesta u Simensu. Ovaj budžet je dezorijentisan. Stručno pojašnjenje pojma dezorijentisan, koji ne može da se snađe i opredeli u nekoj prilici i prostoru, u nekom mestu, zaveden sa pravog puta, naveden na pogrešan put, smeten, zbunjen, pometen i bez orijentacije. Ovaj budžet jeste i realan i investicioni, po mom mišljenju je uravnotežen, po mom mišljenju je orijentisan, za razliku od jednog prethodnog govornika, po mom mišljenju je podešen u odnosu na realne mogućnosti grada Kragujevca i potencijale koje ima, ostvarivaće se porast BDP-a za otprilike oko 4% do 2021. godine, koliko sam ja videla iz budžeta. Rate kredita koje nam stižu su otprilike na nivou 8,9%, što je realno što mi moramo da platimo. Gradonačelnik Kragujevca Radomir Nikolić istakao je da se gradska vlast s teškom mukom borila sa vraćanjem dugova koji su nasleđeni iz prethodnog perioda. Izmiren je dug od 10 miliona evra, a novo zaduživanje koje je pokrenuo grad u iznosu od 3 miliona evra odnosi se na planirane radove u servisu 2, gde će biti nova autobuska stanica. Budžet koji je planiran za narednu 2019. godinu je potpuno realan, tvrdi Nikolić, koji navodi da su sva javno-komunalna preduzeća stabilna. Nikolić je najavio investicije u infrastrukturu, rekonstrukciju gradske tržnice, a po njegovim rečima planirano je obnavljanje mehanizacije u komunalnim preduzećima. Kupili smo prostor i objekat zastavljenog servisa za izgradnju autobuske stanice. To je potpuno novo zaduženje. E, ono, znači, to je 3 miliona evra od 20 miliona evra kredita. Znači, da se razumemo, građani Kragujevca, može neko da vam priča, uveli ste grad u kredite? Jesam. Ali je 10 miliona evra bilo dospelo, čekali su izvršitelji pred vratima. I vama se pojavljuje banka u kojoj kaže, ma daću ti ja kredit da reprogramiraš sve to, plaćat ćeš kamatu, naravno. Naravno ćeš da plaćaš kamatu. Ali nećeš više imati izvršenje, moćeš da radiš.
Ovaj budžet je konačno realan budžet. Ovaj budžet je ostvariv. Ovo je ono što će da se desi. 90% će biti realizacija ovog budžeta na kraju naredne godine. Evo, ja vam to sada tvrdim. Da znate da je prošlogodišnje u realizaciji 70%. Jer vaši budžeti su bili nerealni i omogućavali trošenje para bez pokrića. To je apsolutno tačno. Ovo sada, konačno, ne dozvoljava nikome da se protegne dalje od onoga koliki mu je guber. Jer jednostavno, utegli smo se, stavili smo se u red. Imali smo kritičnu tačku, to je otplata kredita koja je prevaziđena ovakvim budžetom. Na sednici lokalnog parlamenta usvojeni su akti iz oblasti prostornog i urbanističkog planiranja, predlog odluke o obezbeđivanju parking mesta u blizini stambenog kompleksa za pripadnike snaga bezbednosti u naselju Denino Brdo. Izglasan je predlog odluke o ostvarivanju prava na prevoz povlašćenih kategorija građana na teritoriji grada Kragujevca. Velika polemika se vodila i oko kopanja arterskih bunara na seoskom području. Problem ćemo da prevaziđemo, ali kao i mnogo stvari do sad nismo, prevazići ćemo problem uz pomoć ministarstva naravno, ali kao i sve ostalo što do sad nismo započeli, ali moramo da završavamo, završit ćemo i ovo pre svega u interesu svih građana, ali vam tvrdim i kažem da bunari nisu rađeni u skladu sa adekvatnom procedurom. Predsjednik Skupštine grada Kragujevca Miroslav Petrašinović pozvao je predsjednike odborničkih grupa na sastanak i konsultacije u vezi sa 22. sednicom lokalnog parlamenta koja će biti održana do kraja godine.